Da, a takođe jedna od najvažnijih stvari za bezbjednost saobraćaja je aktivna i dobra saradnja institucija za bezbjednost saobraćaja u regionu, a ljetos ozvaničena saradnja između Agencije za bezbjednost saobraćaja Republike Srpske i iste agencije iz Srbije nastavljena je prije nekoliko dana sastankom u Ministarstvu saobraćaja i veza Republike Srpske, na kome se razgovaralo o saradnji dviju agencija te razmjeni iskustava i znanja u oblasti bezbjednosti saobraćaja te zajedničkim radom na edukaciji i unapređenju znanja i stručnosti zaposlenih u ovim institucijama. Direktor Agencije za bezbjednost saobraćaja Republike Srpske, Mladen Petrović, naš je gost tim povodom. Dobro jutro, Mladene, dobro nam došli. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Da, evo, vrlo značajna saradnja, rekao bih, sa bilo kojom agencijom, a naročito sa Agencijom za bezbjednost saobraćaja iz Srbije. Pa dobro, naravno, saobraćaj je kao, da kažem, neke globalne rešenje, da ne kažem problem, a saobraćaj nezgode su već problem. Mislim da tu nema granica što se tiče bezbjednosti saobraćaja i pogotovo sa našom bratskom zemljom Srbijom tu imamo izvanredne odnose. Znači to je još od prošle godine imamo, da kažem, poboljšanu saradnju, a još od 2013. godine imamo potpisan memorandum o saradnji. Tako da smo i ove godine dobili značajnu donaciju koja se ogleda u donaciji od 4000, da kažem, ilustrovanih bukvara za djecu od prvog do trećeg razreda, gdje je interaktivan bukvar, gdje mogu i preko telefona skeniraju bar kod, pa da i preko telefona, djeca vole telefone, da im prati tu, da kažem, radnju tog bukvara. Također, kao što smo i prošle godine dobili isti iznos bukvara, dobili smo i autosjedišta. Očekujemo i ove godine ćemo dobiti također 30 autosjedišta dječjih koje ćemo opet da podijelimo po opštinama i gradovima Republike Srpske. I to je, da kažem, neka stvar koja pored sve naše, da kažem, bratske saradnje, nam još dodatno pojačava neke naše odnose i stvarno imamo nevjerovatno dobru saradnju sa inače i svim ostalim u regionu, ali pogotovo sa Srbijom koja nas podržava na svaki način. Pa također smo bili na sastanku kod ministra vezano za tu donaciju, gdje su nam još pored ovih svih bukvara i što su obećali donijeli još jedan zanimljiv materijal koji je vezan za starije osobe u saobraćaju, odnosno penzionere. I vjerujem da upravo od kolega iz Agencije za bezbjednost saobraćaja Srbije možete mnogo toga, pa da ne kažem da naučite, ali da unaprijedite s obzirom da se radi o jednoj velikoj agenciji, pa jest. Najveća zemlja regiona. Pa oni, njihova agencija ima dosta veći budžet od naše, veliki broj zaposlenih, da kažem, desetak puta više zaposlenih, budžet 30-40 puta veći, tako da je mnogo, je sve obuhvatnija njihova agencija, mnogo više djelatnosti radi, mnogo, da kažem, poslova koji kod nas radi privatna lica, tamo je koncentrisano na agenciju, na instituciju. Tako da imaju izuzetno velike i prihode i kontrolišu sve, da kažem, rashode po lokalnim zajednicama Republike Srbije. I onda su oni, kažem, dali nam i besplatno, vjerojatno će vaša televizija to i da emituje određene spotove vezane za penzionere, jer mi nismo stavljali do sada nešto pretjerano akcenat na naše najstarije, a i oni su učesnici saobraćaja. A i tekako treba. Obješac, jest. Da, i tekako treba dobili... i poprilično su ugroženi kao i ovi mališani. Jeste, naravno. I dobili smo i materijal za billboarde gdje možemo naše kampanje da sprovodimo također taj video materijal i u dogovoru smo za još dosta stvari koje ćemo realizovati sigurno do kraja godine. Pažljivkova pravila u saobraćaju, kažu, zove se ovo štampano izdanje i zaista je lijepo i poučno za mališanu. Jeste, zove se Pažljivkova, njihov, da kažem, kao lutka koja se predstavlja bezbjednost saobraćaja. I onda smo imali čak i Pažljivkova je došao iz Beograda, bio je ovdje u osnovnoj školi Aleksa Šantić, gdje je animirao djecu na određen način kako da se ponašaju u saobraćaju. A tako je zanimljivo, dobili smo i od njih plan provođenja Pažljivkove smotre. To su takmičenja isto za te najniže razrede osnovne škole, takmičenje znači upoznavanje pravila saobraćaja. Tako da ćemo moći možda i to da sprovedemo, s obzirom da već postoji takmičenje u saobraćaju koje sprovodi Automoto Savez. To je za više razrede, ali nemamo za ove, da kažem, najmlađe učesnike u saobraćaju. Srbija, da kažem, kao zemlja pokrila sve sfere bezbjednosti saobraćaja. Mi
i nemamo toliko mogućnosti s obzirom da naša agencija ima 10 zaposlenih i da nemamo izvor finansiranja, osim da kažem tog budžetskog dijela namijenjeno za plate i eventualno za kampanje. Tako da svaka pomoć nam je dobro došla. Kako da nije, a mnogo se mnogo može naučiti, pa i evo dobiti ideja šta se može raditi kod nas. Čini mi se da je fokus na djeci zapravo najbitniji. Mnogi danas psiholozi, nastavnici, pedagozi kažu djeca imaju poprilično smanjenu pažnju i kada je riječ u školi, dakle učenju, ali isto tako vidimo to svakodnevno na ulicama da je ta vrsta pažnje pomalo onako smanjena. Vrlo često vidimo i to guranje i djecu koja baš i ne paze toliko u saobraćaju i zbog toga je baš potrebno raditi u kontinuitetu. Pa to je jedan aspekt s obzirom da smanjena pažnja. Pa moramo reći da je kod odraslih počinje bude smanjena pažnja. Ma jeste, naravno, svi smo. Svi se susrećemo da pričamo s nekim, on gledaju kroz nas, ne slušaju nas, ljudi imaju svoje probleme i tako dalje. Tako da jednostavno je došlo neko vrijeme gdje ljudi ne paze dovoljno na ljude, ne slušaju ih, a kamoli djeca sada koja su refleksija svega toga i koja imaju veliki izvor novih informacija, tako da njima je bezbjednost saobraćaja sigurno nije prioritet neki koji o kom treba da razmišljaju. I upravo na njih stavljamo akcenat, a onda oni kad dođu kućama, ako nešto nauče, prije će onda nauče roditelje nego ovo što nas dvojice pričamo i ako nas slušaju stariji, jer jednostavno prije će svojoj djeci da učine i da ih poslušaju nego da kažem nama starijima. Zato se i trudimo da kažemo od tih najmlađih da njima prenesemo neko znanje i ako oni nauče nešto, ne mogu onda uče kada napuni 18 godina, postane punoljetan, tada već teško mijenjaju neke i navike i osobine i da budemo iskreni, svako od nas odraslih pravi neke određene greške, jednostavno tako je, rutinski radimo i ne razmišljamo. I to gotovo svakodnevno. Jeste, ali kad naučite kao mali, kad vi naučite da se vežete sa 7-8 godina, vi to ćete se vezati kad imate 18, kad položite za vozilo. Tako da je to neka stvar koju se trudimo da kroz naše kampanje prenesemo tim našim najmlađim učesnicima u saobraćaju. A kampanja je ove godine, bez obzira što ne možete raditi na tom nivou kao u Srbiji, bilo zaista mnogo i za djecu, i za praznike, i za različite aspekte učešća u saobraćaju. Jeste. Mi imamo stalno kampanje koje provodimo cijele godine. Sada je trenutno kampanja vezana za pješake baš. Sljedeća kampanja je vezana za traktoriste, bezbjednost traktorista u saobraćaju. Onda idu klasično naše kampanje tokom ljeta, velika kampanja vezana za brzinu, koja je najveći uzrok saobraćaja i nezgoda. Kasnije ide alkohol, pojas i tako dalje. Tako da cijelu godinu pokrijemo kampanjama i trudimo se da ove godine budemo u onim lokalnim zajednicama u kojima nismo bili prethodne, da pokušamo da u dvije godine pokrenemo cijelu Republiku Srpsku. Jeste. Uskoro kreću proljetni radovi, odnosno već su na neki način i počeli zbog zime kakvu smo imali. Traktori izlaze na put, različite poljoprivredne mašine se mogu sresti. Tu treba jako zaista paziti u saobraćaju. Ja, malo digresija, kad ste rekli to za traktore. I od Srbije smo dobili projekat za ramove za traktore. Aha. Da ne zaboravim, dali su nam projekat Mašinskog fakulteta iz Beograda, gdje je urađen ram za traktore koji nemaju već ram. To su oni stari vrste traktora i dosta se puta desi da se baš ti traktori negdje u šumi da se prevrnu i da bude saobraćajna nezgoda koja je obično fatalnog ishoda, jer ljudi su nezaštićeni. I Srbija provodi veliku kampanju gdje svaki je traktor taj donirala je taj jedan ram. Mislim, to je, da kažem, neka skuplja varijanta koja bi nas izlazila 300-400 evra taj ram da se napravi, ali ako nađemo zajednički jezik sa institucijama Republike Srpske da možemo da nađemo neku donaciju, vrlo rado ćemo i to da provedemo, da kažem, u dijelo tu kampanju, jer je jako zanimljiva i spasla bi sigurno živote u nekom narodnom periodu. Kako da ne. Međutim, idu nam ovi topli dani, sada će uskoro i motociklisti. Već ih pomalo ima, ali u većem broju da budu na našim ulicama. Tu je također fokus na i vozačima automobila, ali i samim motociklistima da paze, jer motocikl je nešto što, nažalost, vrlo često završi onako kako ne treba. Pa dobro, jeste. Motocikl je jedno praktično sredstvo. Ajde, sada nećemo nabraviti, pošto sam ja vozio motocikl jedno duže vrijeme. Ne vozim nekoliko godina, ali putujući po svijetu sam vidio da je stvarno motocikl jedno praktično sredstvo gdje nije nigdje logično da ako jedan čovjek je u auto, to je već rasipanje i nije ekonomično. Kad sam bio u Japanu, kod njih je obaveza ako jedan čovjek da vozi motocikl ili bicikl. Ne smije da ide jedan čovjek u jednom vozilu. Je li trošenje i prostora. Ili trotinet kao ja sada. Ili trotinet, na primjer, sada što je, da kažem,
neka nova evolucija da se radi trotineti električni postali jedno prevozno sredstvo koje je stvarno praktično. Jeste. Ali naravno, poštujući pravila koja već sad kod nas imaju, naravno treba proširiti infrastrukturu, ali da kažem da se vrati na motocikliste i pored te praktičnosti, motocikl je svakako i praktičan u saobraćaju, i manje izduvnih gasova, i ne zauzima puno parkinga i tako dalje, samo ga treba pravilno koristiti. A onda treba i povećana pažnja vozača automobila, da više gledaju u retrovizore, da obrate pažnju, jer motocikl je, da kažem, nije gabaritno vozilo, se lako primijeti. Tako da, evo, sada idu baš i kampanja i to, i po Facebooku vidim gdje se baš upozorava na to da se već pojavljuju motociklisti na ulicama, biciklisti su tu svakako stalno. Treba nam povećana pažnja, a sve ovo što dobijamo u novim vozilima, da kažem, taj entertainment ili ne znam ja, infotainment, pardon, i telefoni, mobilni, sve nam to oduzima pažnju. Odloči pažnju, tako je. Ja vam se najljepše zahvaljujem što ste došli u jutarnji program. Evo, čestitam i vama i gospodinu Stamatoviću, direktoru Agencije za bezbjednost saobraćaja Srbije, na ovoj unapređenoj saradnji. Ja se iskreno nadam da ćete i u budućem periodu i sa drugim agencijama imati i napraviti dobru saradnju, jer kao što rekoh na početku, ta međuinstitucionalna saradnja je izuzetno bitna za uopšte saobraćaj na ovom našem području. Hvala, pa nema puno zemalja agenciju, barem u regionu. Mi smo jedinstveni. Republika Srpska je među prvima krenula sa tom idejom 2011. godine. Tako da, hvala na čestitkama i hvala s vama kao mediju koji nas pratite uvijek, jer bez vas sigurno se ne bi čulo ovo što pričamo. Zato smo tu. Hvala lijepo. Hvala vam.